Ministar odbrane Ruske Federacije Sergej Šojgu otkrio je da će oružane snage Rusije do kraja juna završiti formiranje rezervne armije, potom i armijskog korpusa. Obe formacije će biti naoružane sa oko 3700 jedinica teške ratne tehnike. Precizirao je da će ruska vojna sila biti uvećana i za 6 novih pukova. Prema njegovim rečima, Ministarstvo odbrane je već ugovore potpisalo sa 114.000 mladića koji žele da budu profesionalni vojnici i sa 52.000 dobrovoljaca. Budući armijski korpus verovatno će pokrivati granicu sa Finskom. Inače, u glavnom gradu Ukrajine juče je počela opšta mobilizacija. Naredbu je objavio vojni komesar Obolonskog okruga Kijeva. Ranije je u Ukrajini objavljena opšta mobilizacija u Ivano-Frankovskoj oblasti na zapadu Ukrajine, prenosi Sputnik portal RS.